Subotička kompanija Vojput će dečjoj ustanovi Kolevka donirati 700.000 dinara za kupovinu trenutno najneophodnijih stvari. Lokalna samuprava pojačala kontrolu namirnica na subotičkim pijacama, rekao predsjednik opštine Geza Kučera. Narednog vikenda stupa na snagu uredba o merama suzbijanja i uništavanja ambrozije. Uredbu će sprovoditi Ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Uspešan nastup subotičkih jahača na konjičkom nadmetanju koje je održano na Ergeli Kelebija. Fruškogorska voda Jazak za dušu i telo. Poštovani gledaoci, pratite infoblog Jueko televizije. Dom za decu i omladinu Kolevka i subotička kompanija Vojput danas su potpisali ugovor o saradnji. Na osnovu tog ugovora će Vojput ovoj socijalnoj ustanovi donirati sredstva u visini od 700.000 dinara za kupovinu trenutno najneophodnijih stvari. Ovo leto zaista se osmehnulo Kolevci po pomoći. Vojput Kolevku pomaže od 1994. godine. Smatraju da je pomoć uvek dobrodošla. Tradiciju neće prekidati, nego će pomoć stizati kada god budu u finansijskoj mogućnosti da pomognu deci kojih je trenutno u Kolevci 182. Čuli ste, mi doniramo i opremu endoskopskog kabineta u urologiji opšte bolnice u Subotici. Tako, pomagali smo, donirali smo i izgradnju parkinga udruženja penzionera i tako ćemo i u narednom periodu izabrati određene tako socijalne ustanove ili koje ćemo donirati. Slobodan je izbor kupovine neophodnih stvari za Kolevku. A za 700.000 dinara, po rečima direktorice, kupit će se jedan pulsni oksimetar, dve hodalice, dva aspiratora za kuhinju, tri usisivača, obnovit će se računarska oprema, a što im je najznačajnije, to je 5.000 pelena. U svakom slučaju značajna i jako drag nastavak saradnje sa ovoj kompanijom. Mi smo dobili slobodan izbor šta za 700.000 da zanovimo ustanovi, pa ne tako teškom mukom, jer vrlo dobro znamo šta su nam sve potrebe, iznos je prelep. Odlučili smo se, s čime sam najzadovoljnija, da zamenimo fond pelena sa 5.000 komada tetra pelena, što je kod nas uvek gorajući problem i mogu da kažem da je ovaj problem sada odložen na godinu dana ili otprilike je to nešto što nam pokriva potrebe za godinu dana rada. Lepa vest da su pri kraju i razgovori sa Republičkim ministarstvom za rad, boračka i socijalna pitanja za projekat zaštita objekta. Nakon 30 godina upotrebe ovog objekta zamenit će se oko 150 prozora i oko 150 vrata, da bi se i zimi i leti stvorila dobra izolacija i bolji uslovi za dečicu. Udruženje za organsku hranu Teras pokrenulo je projekat pod nazivom Zaštićena prirodna dobra Paličko i Ludaško jezero od propisa do prakse. Projekat se finansira uz podršku Evropske unije i to Evropske agencije za rekonstrukciju, a sprovodi putem konsorcijuma Centra za razvoj neprofitnog sektora i Fonda Centra za demokratiju u okviru programa Fond za podršku civilnom društvu u Srbiji. Cilj projekta je da se smanji negativni uticaj čoveka na životnu sredinu u zaštićenim područjima naše opštine. Tim povodom će se oformiti ekološki informativni centar. Dogovorili smo se da napravimo jedan spisak ekoloških organizacija. Mi, nažalost, i posle toliko godina ne znamo tačan broj. Eto, između ostalog će biti i taj ekopul zadužen za to. I pokušat ćemo stvarno da lobiramo ne samo u opštini, nego inače i u pokrajini i u Republici za regulisanje cjelokupne te oblasti zaštite životne sredine. Ove godine lokalna samouprava je pojačala kontrolu namirnica životinjskog i biljnog porekla, rekao je predsjednik opštine Subotica Geza Kučera. On je na svom redovnom susretu sa novinarima najavio da će se od sljedeće godine više raditi na edukaciji proizvođača kako bi proizvodi koji dospevaju na subotičke pijace bili što bolje kvaliteta. Prilikom provjere kvaliteta životnih namirnica na pijacama u Subotičkoj opštini najbolje kvalitete su namirnice živinskog porekla, dok su mleko i mlečni proizvodi lošije kvaliteta. Od 10 uzoraka sirovoga mleka, 9 je bilo neispravno, a u 25 uzoraka proizvoda od mleka pronađene su štetne bakterije, Escherichia coli, stafilokoke, kvasci, što ukazuje na loše higijenske uslove držanja namirnica.
Pijaca je malo teža za kontrolu, zato je i ova saradnja uspostavljena i ove godine nam je cilj da praktično napravimo jedan monitoring, snimimo stanje na pijacama i na neki način da započnemo jedan rad, edukativan rad koji će omogućiti našim proizvođačima koji prodaju na pijacama da obezbede isto takav kvalitet svojih proizvoda kao da je to proizvedeno u zanatskim objektima ili u mlekarama, klanicama. Od ove godine lokalna samouprava će pojačati kontrolu kvaliteta namirnica koje se nalaze na pijacama. U Zavodu za zaštitu zdravlja u toku izgradnje laboratorije koja će biti jedna od akreditovanih laboratorija za kontrolu životnih namirnica biljnog porekla i verujem da ćemo u program mera za sledeću godinu uvrstiti i tu kontrolu, znači sa zelenog dela mlečne pijace, skvantaške pijace itd. Cilj projekta je da se prodavci edukuju i da do potrošača dođe što kvalitetniji proizvod. Veterinarski specijalistički institut u Subotici obavlja ispitivanja namirnica i pruža usluge provere njihovog kvaliteta. Hrvatsko-bunjevačko-šokačka stranka smatra da prostor Azotare u mesnoj zajednici Verušić nije dobra lokacija za izgradnju regionalne deponije. U saopštenju te stranke se podsjeća da po važećim propisima Evropske unije takve deponije moraju biti udaljene minimum 30 km od gradova i naseljenih mesta, prvenstveno iz zdravstvenih razloga. Hrvatsko-bunjevačko-šokačka stranka također podsjeća da je Azotara pod stečajem i dodaje da lokalna samouprava na ovaj način samo želi da pronađe rešenje za mrtav kapital i propalu političku fabriku. Lokalna samouprava je pokrenula inicijativu da se ispita situacija sa neovlaštenom eksploatacijom peska u našoj opštini. Gradonačelnik Geza Kučara ističe da lokalna samouprava nema nikakvu ingerenciju po ovom pitanju. Sa druge strane, i republički inspektori peru ruke od bespoštedne eksploatacije peska u Subotičkoj opštini, koja ne samo da ruži izgled pojedinih naselja, nego i ugrožava živote stanovnika zbog ogromnih kratera koji se stvaraju prilikom kopanja. Kučera dalje objašnjava da će oni odrediti lokacije na kojima bi se mogao eksploatisati pesak. I mi želimo prvenstveno da to ne bude divlja eksploatacija, jer ta divlja eksploatacija ima veoma loše posljedice. Prvo, na lokacije gde se vadi pesak, uglavnom se odnosi šut smeće, stvaraju se divlje deponije čije uklanjanje košta jako puno. Sa druge strane, menja se struktura tla na tome, a to može dugoročno da utiče na neke zaštićene delove. Vi znate da je Subotička peščara u raznim stepenima zaštićena. O tome moramo voditi računa, ali mi ne možemo dati zabranu eksploatacije, samo Republička inspekcija. Vojvođanski Mađari su već prošli ono najteže, kada su se mnogi od njih iselili u inostranstvo i sada je zadatak da se obezbedi da Mađari u Vojvodini mogu da žive uz odgovarajuće pravne pretpostavke. Ocenio je predsjednik Saveza vojvođanskih Mađara Jožef Kasa na centralnoj svečanosti u subotu na Paliću, koju je ta stranka organizovala povodom Mađarskog nacionalnog praznika i praznika zajednice Mađara u Vojvodini Svetog Stevana. U jednom demokratskom društvu pitanje teritorijalne autonomije ne može biti tabu tema. Zato SVM o tome želi da na osnovu evropskih modela pregovara sa vlastima u Srbiji, poručio je Kasa. On je također istakao da je obaveza SVM-a da sarađuje sa onim demokratskim snagama koje su sposobne da potisnu nastojanja ekstremne desnice, a time ujedno sposobne i da obezbede prava manjina u Srbiji. Govoreći u ime Ministarstva spoljnih poslova Mađarske, resorni državni sekretar Ferenc Gemeši je rekao da je najvažnije iznaći modalitet kako Mađari u okruženju mogu da opstanu u ekonomskom i socijalnom pogledu. Povodom 20. augusta, nacionalnog praznika, održano je nekoliko kulturno-umetničkih manifestacija, a na svečano su ove godine iz različitih delova Vojvodine Mađari stigli organizovano sa 40 autobusa, tako da je zajedno sa Subotičanima dan Svetog Stevana na Paliću proslavilo više hiljada Mađara. Sutra u našem gradu počinje tradicionalni peti po redu Interetno festival. Svečano otvaranje festivala će se održati u 20 časova na glavnom trgu. Festival će otvoriti predsjednik opštine Geza Kučera, a pozdravni govor će održati Ferenc Novak Tata, umjetnički rukovodilac ansambla Homved iz Budimpešte, koji će od 21 sat održati poseban program. Internetno festival traje do 26. augusta.
Povodom 1. septembra, Dana grada, lokalna samouprava i ove godine priprema bogat program. Obeležavanje ove manifestacije počinje u četvrtak 31. augusta koncertom Subotičke filharmonije u Velikoj većnici gradske kuće, a kao solista će nastupiti Rita Kinka. 1. septembra tradicionalno će biti podignuta zastava Subotičke opštine, održat će se svečana sednica lokalnog parlamenta, a bit će otvorena izložba zbirka savremene umetničke keramike likovnog susreta. Istog dana u 21 čas na Subotičkom trgu je planiran koncert Zvonka Bogdana pod nazivom Panonija i ja. Reč je o programu koji sadrži u sebi 21 izvođača, dva orkestra. Jedan orkestar su tamburaši, najbolji vojvođanski tamburaši radiotelevizije Novi Sad pod rukovodstvom koncertmajstora Mileta Nikolića. Drugi orkestar biće sastavljen od najboljih cimbalista, zapravo jedan mađarsko-rumunski sastav, i on je predvođen sa čuvanim Šen Ignacom, violinistom, koncertmajstorom koji nastupa i sa Balaševićem. A ove godine na proslavi Dana grada neće biti zaobiđene ni mlade talentovane subotičke grupe koje će svoje umeće moći da pokažu u subotu 2. septembra na Trgu slobode. Svi koji žele da nastupe tog popodneva na bini koja će biti postavljena na trgu, da se jave organizatoru u protokol kod nas, da malo uskladimo vreme. To mogu biti razni orkestri, biće i orkestra, biće zvanična dodela i priznanja za raspisan likovni konkurs koji je prošle godine tako dodeljen isto o gradu. Opštinsko veće samostalnog sindikata u Subotici obaveštava bivše radnike Robne kuće Beograd da će se sutra u amfiteatru Otvorenog univerziteta održati radni sastanak u vezi problematike robnih kuća i privatizacije. Sa radnicima će razgovarati bivši direktor Agencije za privatizaciju Branko Pavlović, a sastanak počinje u 15 časova. U današnjem službenom glasniku izašla je uredba o merama suzbijanja i uništavanja korovske biljke ambrozija. Uredba stupa na snagu 26. augusta, a sprovodi je Ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Po toj uredbi svi moraju da uništavaju i pokose korov, bez obzira da li se radi o njivama, šumama, putevima, lovištima ili neuređenim građevinskim zemljištima. Ja sam već više puta rekla da mi ni po kakvom zakonskom osnovu nemamo mogućnost da uđemo ni u čije privatno dvorište. Dakle, vi možete samo edukacijom objasniti tim ljudima šta, upoznati ih sa problemom. Jedino tako, ako su slučajno u pitanju domaćinstva gde su bolesni, nesposobni, u nemogućnosti ljudi da tako nešto urade, lokalna samouprava ima dve kosačice ljudi koji će otići u takav prostor i to pokositi. Dakle, to ostaje prosto na nama, na upornom radu, molbama, lepom kontaktu u odnosu sa takvim osobama koje, eto, nažalost, prave, da kažem, problem. A Jueko još jednom apeluje na građane da pokose korov i unište ambroziju kako bi olakšali naredne dane Subotičanima koji su alergični na polen ambrozije. Polen pomenute korovske biljke se u toku cvetanja u vazduhu nalazi 100 dana, od čega je 45 dana u kritičnim koncentracijama. Zbog toga još jednom apelujemo na sugrađane da razmisle o svojoj deci, njihovim komšijama i urede okolinu. Pripadnici policijske uprave Subotici lišili su slobode i zadržali 74-godišnjeg Andriju Fehera iz Subotice zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo ubistva. On je osumnjičen da je u petak oko 19:30 drvenom motkom zadao više udaraca u glavu IV iz Subotice, nanevši mu povrede od kojih je ovaj preminuo na licu mesta. Dok je Andrija terao ovce duž Kelebijskog puta, 56-godišnji IV je naišao svojim automobilom i skoro mu pregazio ovce. Nakon toga je počela svađa i tuča, a u jednom momentu Andrija je svojim čobanskim štapom počeo da udara IV i ubio ga na licu mesta. Uviđaj je izvršio istražni sudija Okružnog suda u Subotici uz prisustvo Okružnog javnog tužioca. Osumnjičeni je saslušan u prisustvu svog advokata, nakon čega je smešten u Okružni zatvor u Subotici. On će u zakonskom roku, za odgovarajući krivičnu prijavu, biti sproveden dežurnom istražnom sudiji Okružnog suda u Subotici. A pripadnici policijske uprave u Subotici lišili su slobode i zadržali 35-godišnjeg Milana G. iz Subotice zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljene proizvodnje i falsifikovanja znakova za obeležavanje robe, kao i krivično delo neovlašćene upotrebe tuđe firme.
Milan G. je osumnjičen da je oktobra prošle godine iznajmio kuću u ulici Antona Škerca gde je organizovao punjenje raznih falsifikovanih alkoholnih pića koje je kasnije prodavao. Prilikom pretresa iznajmljene kuće policija je pronašla 520 litara alkoholnih pića u ukupnoj vrednosti od 250.000 dinara kao i akcizne markice, etikete, prazne flaše sa nalepljenim originalnim etiketama, falsifikovane etikete, arome i druge predmete potrebne za proizvodnju alkoholnih pića. Osumnjičen je saslušan u prisustvu svog advokata, nakon čega je smešten u okružni zatvor u Subotici i u zakonom predviđenom roku biće sproveden istražnom sudiji opštinskog suda u Subotici. Zbog postojanja osnovane sumnje da su izvršili krivično delo razbojništva, pripadnici policijske ispostave u Bačkoj Topoli podneli su krivičnu prijavu protiv 19-godišnjeg Danijela I iz Stare Moravice i 21-godišnjeg Ištvana B iz Mola. Oni su osumnjičeni da su 18. augusta oko ponoći u Staroj Moravici fizički nasrnuli na 72-godišnjeg ŠB iz Stare Moravice, zadali mu više udaraca u glavu i telo, tražeći od njega da im preda novac koji ima kod sebe. Tom prilikom su od oštećenog oduzeli novčanik sa 3600 dinara, nakon čega su pobegli u nepoznatom pravcu. Osumnjičeni su identifikovani istog dana, nakon čega su privedeni u službene prostorije gde su saslušani u prisustvu njihovih advokata. Tokom proteklog vikenda u našem gradu je boravio ulični teatar iz italijanskog grada Balkoma. Ovo pozorište je trenutno na turneji po vojvođanskim gradovima i to uz podršku Sekretarijata za sport i omladinu, regije Emilija Romanja i grada Modene, dok su organizatori Arci iz Italije i Novosadski kulturni centar. Predstava koju su gosti iz Italije izveli bila je namenjena prvenstveno deci i u njoj su mogli da prepoznaju različitost među ljudima, ali na jedan drugačiji i specifičan način. Ulična predstava je jedna oštra i raznobojna alegorija o ljudskim porocima, koja koristi muziku, maske, štule i sve instrumente uličnog teatra radi sastajanja, okupljanja, zabavljanja i podsticanja na razmišljanje građana. Ne znam, meni onako dosta zastrašujuće deluje. Pa, interesantni su. Sad već može da se vidi da je tako nešto zlo i dobro. Mislim, pretpostavljam da on treba da predstavi neko zlo ili nekog đavola, ali vidjet ćemo šta će biti na kraju. Interesantno je dosta. Sedam žena i jedan kaluđer izvode jedan od posljednjih heretičkih akata u procesu inkvizicije, ali svoje javno priznanje greške transformiše se u jednu duboku i ironičnu optužbu naše sadašnjosti. Spektakl Parada nastaje iz proučavanja narodnih tradicija na osjećanjima ulice ili trgova koja udružuju sve kulture prisutne u Italiji i na prostorima Mediterana. Na jedan poseban i veseo način omogućava susret građana sa pozorišnom umetnosti, dovodeći je na mesta njihove svakodnevice. Jedan program koji je nastao pre godinu dana kao inicijativa grada Modene, koji je pobratim gradu u Novom Sadu, a samim tim i pobratim Vojvodini. Cilj ove manifestacije je druženje mladih, odnosno spajanje inicijativa mladih. U ovom slučaju radi se o pozorištu za decu i omladinu i ovaj, da kažem, projekat je podržan od strane Sekretarijata za sport i omladinu Vojvodine. One što osuđuje i optužuje često nije bez krivice i što je lako vidljivo u spektaklu gde se upravo šibađi oličenje sedam najvećih ljudskih grehova. Subotica je četvrti grad koje je ovo putujuće pozorište posjetilo. Ovu predstavu odigraće u 10 gradova Vojvodine, Zrenjaninu, Novom Sadu, Baču, Kikindi i tako dalje. Zbog radova na elektroenergetskim objektima, sutra od 8.30 do 13 časova struje neće biti u Pačiru sljedećim ulicama. Delu Lenjinove, Borisa Kidrića, Željezničke, Masarikove i Svetozara Markovića. U istom terminu bez struje će ostati i stanovnici Dunavske ulice sa okolinom. U nastavku sport. U trofejnoj sali Sportskog saveza Subotice danas je održan svečani prijem za mlade košarkašice i odbojkašice Spartaka, koje su na velikim takmičenjima u proteklom periodu ostvarile značajan uspeh kao članice reprezentacije Srbije i Crne Gore. Opširni prilog o dodeli plaketa zlatnim i srebrnim reprezentativkama članicama subotičkog Spartaka pogledajte u Infoplusu koji emitujemo odmah nakon Infobloka.
U minulom periodu određeni članovi Spartaka proneli su sa uspjehom ime našeg grada i kao reprezentativci Srbije i Crne Gore. Tim povodom ovi sportisti primili su odgovarajuće plakete u trofejnoj sali Sportskog saveza Subotice. Košarkašice Spartaka Anđa Ivković i Jovana Rad osvojile su srebrnu medalju na Evropskom juniorskom, odnosno Evropskom prvenstvu za mlade, kao članice naše reprezentacije. Evropsko srebro pripalo je i Igoru Skočovskom, pomoćnom treneru juniorske reprezentacije Srbije i Crne Gore. Ja mogu da vam kažem da smo izuzetno zadovoljni, iako smo možda se potajno svi nadali i želeli da se revanširamo ekipi Španije za poraz od pre dve godine na kadetskom prvenstvu. Znači, potajno smo se nadali tom zlatu, ali jednostavno nismo uspjeli da odolimo pre svega više atmosferi i duže klupi u Španiji, tako da smo, može se reći, sasvim zadovoljni srebrnom medaljom koju smo donijeli ove godine našoj zemlji. Zlatnu medalju na Balkanijadi kao članice kadetske nacionalne selekcije osvojile su Orozović Sanja i Ajduković Tijana, također takmičarke ženskog košarkaškog kluba Spartak. Vrsna odbojkašica Spartaka Sonja Klisura osvojila je zajedno sa juniorskom odbojkaškom reprezentacijom Srbije i Crne Gore zlatnu medalju na Balkanijadi. Fudbaleri Spartaka poraženi su na svom terenu od ekipe Inđije sa 1:2 u utakmici drugog kola prve lige Telekom Srbije. Jedini gol za Spartak postigao je Kaluđerović u 74. minutu, dok su pogotke za Inđiju postigli Zalembaba u 31. odnosno Jevtić u 52. minutu utakmice. A u posljednja dva kola letnje Lige Srbije vaterpolisti Spartaka su proteklog vikenda zabeležili dve ubedljive pobjede. U subotu su savladali ekipu Paraćina sa 16:6, a juče također na bazenu Dudove šume ekipu Rasine iz Kruševca sa 11:3. Vaterpolisti Spartaka su tako nastavili veoma dobru igru na domaćem terenu, ali zato na gostovanjima nisu uspjeli da zabeleže nijednu pobjedu, pa su prvenstvo završili na sredini tabele. Sasvim razumljivo, i prvi trener Spartaka, Đula Ladocki, je samo delimično zadovoljan. Možemo reći slobodno da kad bi igrali sa ovim ekipama na neutralnom terenu, ja mislim da bismo i tamo pobedili svaku utakmicu, zato što na strani ne možemo biti zadovoljni sa suđenjem i sa uslovima pod kojima smo odigrali utakmice tamo, pogotovo mogu reći slobodno i u Pančevu da su nas sudije oštetile. I mi smo od tih ekipa jači realno sa između 5 i 10 golova. Ljubitelji konjičkog sporta u subotu su na Ergelike Lebija imali priliku da prisustvuju takmičenju u preponskom jahanju. U ovoj disciplini je i Subotica imala svoje predstavnike koji su bili veoma uspješni. Proteklog vikenda na Ergelike Lebije posle 23 godine ponovo u Subotici je bilo održano takmičenje u preponskom jahanju u okviru četvrtog kola Novosadske lige. Na takmičenju je učestvovalo 15 ekipa iz cele zemlje kao i gosti iz Slovačke. Odaziv je super, svi koji su došli, puno njih je skoro prvi put na jednom ovakvom mestu i svi su ostali bez teksta, jer stvarno ja mislim da čitava Vojvodina i Srbija ovako jedno mesto za jedno ovakvo državu, jednog ovakvog kola nema. Subotac i Ergelike Lebija su se još jednom pokazali kao dobri domaćini u organizaciji jednog ovakvog događaja kao što je preponsko jahanje. Ja se nadam da će možda, ako ne sljedeći, ali za godinu, dve dana ćemo ipak uvrstati u jednu manifestaciju koja će prerasti posle možda u Novosadsku ligu, da bude možda jednog državnog ili još bi ja najviše volio jednog međunarodnog nivoa, gde je praktično domaćin rekao da nam je dao odrešene ruke i da ovakvo takmičenje će svaki put da podrži, da bude ovdje na Kelebiju u jednom ambijentu, što mislim da je jako dobro za konjički sport, za preponski sport, za unapređenje i što da ne još i više. Zadovoljstvo organizacije četvrtog kola Novosadske lige izrazio je Zoran Galović, predsjednik Saveza za konjički sport Novog Sada. Ja bih se pre svega zahvalio domaćinu, znači Ergelike Lebija i Upravi za sport grada Subotice, koja je u zajedničkoj inicijativi sa organizacijom odborom NS Konjičke lige AIK Banke i gradom Novim Sadom uspeo da jedan projekat koji već u drugoj godini živi na prostorima Novog Sada dobije i jednu širinu, znači regionalni karakter održavanjem jednog kola na Ergelike Lebija nadomak Subotice. Veliki uspjeh zabeležila je mlada Subotičanka Renata Romić, osvojivši još jednu medalju i time je pokazala da je svetla budućnost pred njom u ovom sportu. U nastavku infobloka da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra.
Meteorolozi za sutra predviđaju delimično oblačno vreme, nešto niže temperature od današnje. Jutarnja temperatura kretaće se oko 15, a maksimalna dnevna do 23 stepeni. Duvaće zapadni i severozapadni vetar, pritisak će biti oko normale. Biometeorološke prilike će biti relativno povoljne. Osuženje na većinu ljudi delovaće povoljno, samo se kod ljudi izuzetno osetljivih na vreme očekuje glavobolja, a kod hroničnih bolesnika moguće su manje tegobe. Poštujte prirodu, jer ona bez nas može, a mi bez nje nećemo preživeti. Za sam kraj, još jednom vesti koje su obeležile današnji dan. Subotička kompanija Vojput će dečijoj ustanovi Kolevka donirati 700.000 dinara za kupovinu trenutno najneophodnijih stvari. Lokalna samouprava pojačala kontrolu namirnica na subotičkim pijacama, rekao predsjednik opštine Geza Kučera. Narednog vikenda stupa na snagu uredba o merama suzbijanja i uništavanja ambrozije. Uredbu će sprovoditi Ministarstvo za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Uspešan nastup subotičkih jahača na konjičkom nadmetanju koje je održano na Ergeli Kelebija. Fruškogorska voda Jazak za dušu i telo. Poštovani gledaoci, pratili ste Infoblok i Ueko televizije. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.